Oko 1500 Bošnjaka koji su se u Korajko od Lopara vratili prije 15 godina živi od poljoprivrede i voćarstva, šljive i jagode izvoze u Europsku uniju. Ovih dana u toku je berba kruške i kajsije. Padine majevice izuzetno su pogodne za voćarsku proizvodnju i to uspješno koriste mještani koraja. Najviše uzgajaju šljive, kajsije, kruške, trešnja, a posljednjih godina i jagode. Jagoda s ovih prostora ide i u inostranstvo, dakle imamo te, postigli smo i te standarde, certifikate, global gap. I dobar dio a, jagode ide na domaće tržište, Ove godine smo evo počeli da, da, da radimo i sa supermarketima. Na plantažama u Koraju ima oko 300.000 sabala šljive, kruške, trešnje i kajsije, a namiravaju da taj broj povećaju na milion. Šljiva je najisplativija, sav rod iz vezu, uglavnom u Njemačku. Nema zato problema za plasman, ide za izvoz, sve ide za suševinu. Imamo, imaju dva, dva tunela koji suše i to ovo, po novim standardima nije ono zadimljeno već Da, zdrava, nema dima. Dva otkupna mjesta preuzimaju kompletan rod. Prošle godine izvesli su oko hiljadu tona voća. Veliku pomoć da stanu na noge ostvarili su kroz brojne projekte. Projekti su recimo vezani otkupna stanca voća, hladnjače, raznorazne preradne mašine za preradu i tako dalje. U selu je malo mladih, napuštaju ove prostore u potrazi za poslom i boljim životom, ali ohrabruje činjenica da ima i onih koji su shvatili da mogu sasvim dobro da žive od rada na vlastitom imanju. Porodca mi je na okupu, tu su djeca, majka, to mi je najbitnije, u svojoj sam kući, nisam pod stanari. Jedan od najvećih problema stanovništva je voda za piće. Vodovod nema dovoljno kapaciteta, pa čim stignu ljetne suše, uvode se restrikcije u isporuci.